Stari most od centra Podunavaca prema Moravi bio je veoma prometan i delom je izbog toga propao i postao nebezbedan. Zato je srušen kako bi bio izgrađen novi. Umeđu vremenu je vlasnih susedne parcele dao pravo prolaza svojim sugrađanima, ali meštanima Gračaca, Otroka i Vraneša koji su tim putem stizali do svojih njiva pored Morave. Početak radnje je kasnio, a pravo prolaza pored trase mosta je privremeno, pa je to pretilo da postane problem za sve koji tuda prolaze. Slika govori da se situacija od naše poslednje posete pre tri nedelje ovom delu podunavaca promenila. Iako most nije završen, izvođač radova je obavio veliki deo posla. Ovih dana završena je i pešačka staza uz magistralni put Kraljevo-Kruševac koja prolazi kroz centar sela. Staza je pre svega važna za bezbednost pešaka. Posle uređivanja autobuskog stajališta u centru Podunavaca sređeno je i ovo koje se nalazi na izlazu iz sela u pravcu Kraljeva. U Podunavcima je ove godine sređeni futbalski teren, nasut je pristupni put do njega, a preko potoka pored terena je postavljen most koji su Podunavčani dobili od crkve u Gračacu. U tom delu ostaje da se, umesto ovih koje su dobijene na privremeno korišćenje, izgrade nove svlačionice. Na listi prioriteta za sledeću godinu su javna rasveta, završetak mosta, izgradnja fiskulturne sale i treća faza rekonstrukcije osnovne škole Branko Radičević. U Podunovcima ističu da su jedina mesna zajednica Vrnjačke opštine koja ima samodoprinos. Njime su obezbeđena značajna sredstva za uređenje sela, a značajnu finansijsku podršku daje im i opština Vrnjačka banja.